Najavljeno poskupljenje struje negativno će uticati na napore da se riješi izražen problem aerozagađenja tokom sezone grijanja, te da će građani Pljevalja, Nikšića i Podgorice, kao i opština na sjeveru zbog ekonomske krize, sve više koristiti drva i ugalj, čime bi se i postojeće alarmantno stanje dodatno pogoršalo, ocijenili su iz Ekološkog društva Breznica, nevladine organizacije Green Home, Centra za razvoj Durmitora, Društva mladih ekologa Nikšić, Sjeverne zemlje i Ekološkog pokreta Ozon.